Sura 107. El Ma'un. Davanje u naručje. Mek. 7 ajeta. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Ara'ayta alladhi yukadzibu bid-din. Znaš li ti onoga koji onaj svijet poriče? Pa to je onaj koji grubo odbija siroče. I koji da se nahrani siroma ne podstiče. A teško onima koji kada molitvu obavljaju. Alladhina hum an salatihim sahun. Molitvu svoju kako treba ne izvršavaju. Alladhina hum yura'un. Koji se samo pretvaraju. Wa yamna'un al-ma'un. I nikome ništa ni u naručje ne daju.